Dobrodošli u još jedan video na kanalu Kruna VD. Moje ime je Dragana. Nadam se da će moji klipovi da zadrže vašu pažnju. Ako vam se dopadnu, obavezno ih lajkujte i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju. Evo kako da napravite organski insekticid od duvana. Nikotin je supstanca koja se najčešće povezuje sa duvanom i pušenjem. Međutim, nikotin je prisutan u nizu biljaka od kojih mnoge koristimo u ishrani. Da li ste znali da sve biljke iz porodice pomoćnica proizvode nikotin, a u tu grupu spadaju paradajz, krompir, patlidžan i paprika? A šta je nikotin? Nikotin spada u grupu jedinjenja koji se nazivaju alkaloidi. Sinteza nikotina se odvija u korenu, a nakuplja se u listovima biljke. Nekada je bio znatno više korišćen u svrhu zaštite bilja, ali su prednost odnela jedinjenja sintetičkog porekla pod nazivom neonikotinoidi. U bukvalnom prevodu, novi nikotini su mnogo toksičniji od prirodnog nikotina i time mnogo efikasniji u ubijanju štetočina, ali i poželjnih insekata. Naučnici se slažu da neonikotinoidi i drugi sintetički insekticidi u zavisnosti od vrste direktno ili indirektno imaju negativan uticaj na pčele. Šta više, sintetički nikotin u neonikotinoidima prema nalazima određenih istraživanja izaziva zavisnost kod pčela dok im poremećuje metabolizam i motoriku, što za posledicu ima neefikasno skupljanje polena. Međutim, naučenici imaju sasvim drugačije mišljenje o prirodnom nikotinu. Prisustvo nikotina u medu pčela koje su oprašivale polja duvana ima pozitivne efekte na njih. Uočeno je da slabe kolonije pčela koriste nikotin kao nutrijent i kao lek. Još jedno istraživanje je utvrdilo da nikotin pomaže bumbarima u borbi protiv parazitskih infekcija. Istraživači su utvrdili da bumbari i pčele svesnim konzumiranjem ovih jedinjenja iz duvana sami sebe leče od infekcija parazita. U nastavku videa saznaćete kako da napravite organski insekticid od duvana. Jednostavan insekticid možete napraviti sami kod kuće ako imate duvan. Dovoljno je ostaviti ga u vodi da bi se nikotin rastvorio. Kada voda dobije uniformnu tamnu boju, nalik na ledeni čaj, treba procediti duvan. Preporučuje se upotreba papirnih filtera za odvajanje tečnosti od duvana i drugih biljaka da bi se odvojile i najsitnije čestice koje mogu začepiti prskalice. Ovom rastvoru se može dodati još vode da bi se razblažio, a i druge biljke koje sadrže jedinjenja koje odbijaju insekte i druge štetočine. Dodavanjem crnog ili belog luka, na primer, ovom rastvoru možemo dodati i antibakterijske supstance koje se u ovim biljkama mogu naći. Ukoliko želite 100% organski insekticid u ovoj fazi, on je gotov. Doduše, ne zadržava se dugo na listovima biljaka zbog pojave koja se zove površinska tenzija vode i vezana je za mehaniku fluida. Kapi često samo skliznu sa biljke. Ovaj problem se može rešiti dodavanjem jako male količine, jedna kap sapuna ili deterdženta za sudove u rastvor nikotina. Na tržištu su dostupni potpuno organski, biorazgradivi i netoksični deterdženti koji se mogu koristiti u organskoj proizvodnji bez bojazni. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala na poverenju.